Tvrdnja opozicije da parlament zapravo ne funkcioniše iako u njemu sjedi više od polovine poslanika i usvajaju se zakoni, mogle bi dobiti na značenju narednih mjeseci. Naime, Sudskom savjetu, organu koji između ostalog bira predsjednika Vrhovnog suda i sve sudije, mandat ističe 2. jula. 4 njegova člana, od kojih je jedan predsjednik savjeta, bira Skupština dvotrećinskom većinom, koje u postojećem skupštinskom sazivu nema. Zbog urušavanja parlamenta vi imate da on ne rešava probleme građana, već služi kao jedna pozornica gdje imate sukob sluganstva i primitivizma, što može zabavljati jedan dio političke javnosti, ali svakako ne služi građanima. I imate potpuni kolaps sistema, a ovo je samo jedno od polja na kojem je sto gleda. Iz opozicije su precizni. Izbora članova Sudskog savjeta neće biti dok Demokratska partija socijalista ne pristane na održavanje vanrednih parlamentarnih izbora. Bilo ko misli da Demokratski front može biti dio neke većine koja će da daje legitimitet nelegalnim i nelegitimnim institucijama u Crnoj Gori koje se bave zaštitom lika i dijela Mila Đukanovića, grdno se vara. Znači, bili mi tog dana u sali ili ne bili u sali, mi naravno nećemo dati dvotrećinsku većinu, osim u slučaju da Demokratska partija socijalista ispuni one zahtjeve koje je pred njih postavila opozicija. Predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica prošle nedelje sastala se sa predsjednikom Venecijanske komisije Tomasom Markertom, od koga je tražila pomoć u prevazilaženju krize koja se nazire. Venecijanci kažu da su spremni da dođu u Crnu Goru i ponude rješenje prihvatljivo za sve. Venecijanska komisija najbolje bi bilo da uštedi taj novac, nema apsolutno potrebe da dolaze i da nas ubjeđuju kako je u Crnoj Gori regularno stanje, kako mi treba u parlamentu da pomažemo DPS-u da ispunjava obaveze, između ostalog jedna je i ta obnova Sudskog savjeta. Svi koji učestvuju u toj pozorišnoj predstavi kojom se pokušava poslati poruka da je Crna Gora lider u regionu, nisu dobrodošli. Dobrodošli su kao turisti, ali da nas ubjeđuju, ne. Ako novi sastav Sudskog savjeta ne bi bio formiran u julu, to povlači sa sobom više pitanja, kao da li ćemo ove godine moći da imenujemo nekog novog sudiju ili razriješimo starog i ko će vladi predložiti budžet za sudstvo za narednu godinu. Da ne pričamo o problemima koji nas očekuju naredne godine, kada mandat ističe i predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici, a postavlja se i pitanje da li to znači da do 2020. godine, kada bi trebalo da se održe redovni parlamentarni izbori, u Crnoj Gori nećemo birati nove sudije.